Slučajevi malih boginja najčešće se javljaju u kasnu zimu i rano proljeće. Grupisanje djece u vrtićima i školama povećalo je epidemiološki rizik od oboljevanja. Slučajevi malih boginja već su zabilježeni početkom mjeseca. Među našim sugrađanima ipak ima onih koji neće vakcinisati dijete MMR vakcinom. Ja bih jer sam iz medicinske struke, ali trenutno u ovoj situaciji ne. Starije ćerke sam dala kada je bilo vrijeme, a sinu ne. Zato što ne znam. Pa zato što trenutno ne znamo dakle nabavljaju te vakcine i trenutno ne vjerujem u ove vakcine što se plasiraju. Pa ja nisam mog starijeg sina vakcinisala MMR vakcinom jer lično smatram da dijete treba da primi MMR vakcinu onda kad skroz progovori. A to kad će biti, to je individualno jer ne propričaju svi u isto vrijeme. Evo, živa i zdrava, sve je u redu bilo. Nisam protivnik, ako mora, nek se primi. Pa moje dijete je do sad primilo skoro sve vakcine, ostala je još jedna, pa kad primi još tu jednu i MMR ćemo dodati. Ljekari primjećuju da ove godine manje roditelja vakciniše djecu MMR vakcinama, što pripisuju teorijama zavjere, ali i aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. Mi smo do sada do skoro imali jednu veliki i dobar, znači, odziv za vakcinaciju. Dolazi do pada vakcinacije, naravno na insistiranje roditelja, u stvari na zahtjev roditelja, na njihovu odluku. Kakve će to imati posljedice, vidjet ćemo. Podsjetimo, otkad je objavljena sporna studija o vezi MMR vakcina i autizma doktora Andrewa Wakefielda, napisano je preko 100 naučnih radova o njihovoj sigurnosti. Ni u jednom od njih nikada nije uspostavljena veza između vakcinacije i autizma. Wakefieldove tvrdnje iz 1997. godine, međutim, i dalje izazivaju štetu i usporavaju iskorjenjivanje zaraznih bolesti.